Proljetni dani stvoreni su za piknike u prirodi. Pripremite se jer danas zajedno idemo na jedno sjajno vodno druženje. Moja pin-up priča razvila se davnih 80-ih kada mi je moja dadilja jednom prilikom pustila na televiziji film Briljantin koji sam gledala milijardu puta. Isprobala što više outfita, frizura, od uvijek sam htjela imati onu rozu kosu. Pin-up stil karakterizira na prvom mjestu, ja bih rekla, ženstvenost, dakle sve što ženska osoba može pokazati i istaknuti se na različite načine jer zaista puno pridonosi ta pin-up zajednica da se može pokazati u najboljem svijetu i eksperimentirati na različite načine. Pin-up je nastao zapravo u dobu Drugog svjetskog rata, znači 50. godine prošlog stoljeća kad su se nosile haljine punog kruga. I zapravo pin-up modeli su podizali moral vojnicima, one su stavljale na kalendare, na avione, na automobile, na zapravo sve živo što vam može pasti na pamet, da bi oni zapravo poželjeli što prije doći doma svojim ženama i te pin-up fotografije u to doba su bile dosta izazovnije nego u današnje vrijeme, možda bi mogli više čak reći da smo mi retro modeli nego pin-up modeli. Osobno pronalazim inspiraciju naravno po internetu i po starim zvijezdama iz 50-ih i 40-ih čak. I što sam se više razvijala u tom stilu sam shvaćala da su second hand dućani moji prijatelji, a onda i to više nije zadovoljavalo moje apetite, pa sam krenula zapravo sama izrađivati odjeću, odnosno pokušala uz pomoć prijateljice koja je dobra krojačica, mame koja zna šivati, pa sam se tu tako ja učila. Dan danas imam zapravo problema sašiti patent. To je neprijatelj broj 1. Jednostavno je ukomponirati pin-up u nekakav današnji moderni oblik. Obučite hlače visokog struka, gore neki crop top, nabacite maramu, neki cvjetić i to vam je već dovoljno. Isto tako i sa cigar suknjama. To su više manje sve neki krojevi koji su vječni, koji će se uvijek nositi samo iskombinirani na različit način. Pin-up je zapravo dosta zahvalan stil zato što kada imaš loš dan za kosu, jednostavno svežeš rep, staviš maramu i s prednje strane napraviš jednu rolicu i to je to. Najviše cura me zapravo traži i ispituje kako radim tuš, na koji način, da im dam nekakve savjete kako si pojednostavniti život. Pa ja volim recimo dodati nekakve Disneyjeve detalje, recimo školjkica, puf rukavi, takva frizura, volim neke dodati elemente tipa steampunka, gota, volim jako čokere nositi, volim si napraviti kikice. Tak, to su recimo neke stvari koje u pin-up doslovno ne spadaju, ali ja mislim da moraš ostaviti neko svoje obilježje zato što si inače jednostavno obična uniformirana osoba. Budite svoje, nemojte da vas bude strah, da, bit ćete primijećene, ali to je uvijek nešto na što ćete se naviknuti. Ja mislim da je najbitnije da čovjek bude svoj, da nosi ono što mu se sviđa i u čem se najugodnije osjeća, jer ljudi oko nas nisu bitni, biti smo mi koliko smo mi sami zadovoljni sami sa sobom. Nadam se da vas je ovo druženje napunilo inspiracijom za neke buduće modne izazove. Učinite sve da i vaše odjevne kombinacije zrače veseljem i zadovoljstvom kao što je to bilo na našem malom pin-up pikniku.